Poštovani gledaoci, pratite još jedno izdanje emisije U fokusu. U nastavku emisije pogledajte koji su to događaji obilježili prethodnu nedjelju. Bošnjačko nacionalno vijeće je hitno uputilo dopis Ministarstvu unutrašnjih poslova Srbije za dostavljanje informacija o broju kandidata bošnjačke nacionalnosti koji su se prijavili na konkurs za upis 300 polaznika na osnovnu obuku pripadnika vatrogasno-spasilačkih jedinica. Predstavnici vijeća naglasili su da godinama ukazuju na diskriminaciju Bošnjaka u svim sferama života, a posebno ukazuju na zapošljavanje u oblasti institucija sa javnim ovlašćenjima, naročito u vezi zapošljavanja Bošnjaka u policiji. To je nešto što ja vrlo često navodim kod predstavnika i domaćih i međunarodnih institucija, da je za Bošnjake neprihvatljivo da u sredinama u kojima su oni procentualno zastupljeni 80 ili 90% budu u policiji zastupljeni sa vrlo malim procentima, u nekim upravama ili u nekim organizacionim jedinicama policije to nije više od 10%. Ono što sam ja posebno uzimala za primjer u svim ovim godinama, to je baš ta vatrogasna služba, gdje imamo podatak od prošle godine da je od 44 zaposlena lica 40 Srba, a 4 Bošnjaka. Sloganom Zavoli dječji svijet i koncertima Latifa Močovića i Mravka Travka, Bošnjačko nacionalno vijeće obilježilo je dječju nedjelju u Novom Pazaru, Tutinu i Sjenici. Assalamu alaikum, poštovana djeco, draga djeco. Počela je dječja nedjelja, dječja hefta, ali nažalost traje samo 7 dana, a u stvari dječji je cijel svijet. I 1 dan, i 7 dana, i cijel mjesec, i cijela godina, i cijel život je vaš. Dobrodošli u vijeće, u naše vijeće i u vaše vijeće. Ono je fraza djeci pripada budućnost, ali zaista djeci pripada budućnost. I svaki dan, i sadašnjost, i budućnost. I ovaj sad tren je vaš, i ovaj boravak veseli u vijeću koji ćete da imate je vaš, i cijela budućnost je vaša. Ono što želim još da kažem na ovaj lijepi dan i u ovoj lijepoj nedjelji i danas u ovom najvišem organu Bošnjaka, u Bošnjačkom nacionalnom vijeću, jeste da niko nema pravo da vama oduzme bilo koje pravo. A vaše osnovno pravo je da govorite svojim maternjim jezikom. A vaš maternji jezik je jezik vaših matera, odnosno majki. A jezik vaših majki je bosanski jezik. Pa danas mi imamo ovdje goste iz Sarajeva, iz Bosne i Hercegovine, iz naše matične zemlje, majke zemlje i cijel program za dječju nedjelju koji Bošnjačko nacionalno vijeće organizuje je program na bosanskom jeziku. Pa će i danas sa vama zajedno ćete da pjevate, da se radujete, da uživate na bosanskom maternjem jeziku. Ja želim da vi uživate sa Latifom i Mersihom Močević i sa Mravkom Travkom. Ovo je druženje za vas i uživajte. Dobrodošli u vijeće još jedno. Djeca su uživala uz najbolje pjesme Mravka Travka i Latifa koji dolaze iz Sarajeva i kojima je ovo drugi veliki koncert u Sandžaku. Pored ovih nastupa, Bošnjačko nacionalno vijeće je organizovalo i nastup u dnevnom boravku za djecu i odrasle sa smetnjama u razvoju Tahir Taša Delić. Sa djecom je uvijek posebno zanimljivo, a s druge strane djeca imaju tu energiju čistu koja povezuje gdje god da se dođe, da odemo u Australiju ili da dođemo ovdje, djeca koja su čista, ona su zapravo uvijek ista. Počeli smo prije par dana koncertom u Bošnjačkom nacionalnom vijeću u Novom Pazaru, pa smo onda bili, kao što ste rekli, u predškolskim ustanovama u Tutinu i Sjenici. Danas završavamo ovo naše malo putovanje. Cilj je zapravo da se to sjeme neke zdravog odgoja, ljubavi posije i da zapravo podržimo sve te divne ljude koji zapravo rade sa djecom i
nekako jedan smo tim, to je suština svega, da smo zaista jedan tim i da svi mi sa svog aspekta, vi kao mediji sa svog aspekta i svak nekako tu slagalicu, onda kad se spoji, onda dobijamo prave rezultate. U suštini su djeca generalno, a ova ovdje pogotovo nekako bistrija nego mi veliki. Jer poruke koje mi njima kanališemo i pozivi da budu kulturni, odgojeni, dobri, da čitaju, su zapravo poruke i za nas odrasle. Ja uvijek spominjem da su puno bolji od nas, zato što na koncertu kad kažem djeco budite dobri, oni kažu hoćemo, a nama velikim kad bi ponovili nekoliko puta na koncertu, vjerojatno bi letio neki paradajz ili nešto, što jer mi ne volimo generalno da čujemo kritiku. A djeca su operisana od toga, oni su nekako vrlo rado prihvataju sve što je dobro, a naročito ova djeca u Sandžaku vidim da su onako, da kažem, baždarene na lijepe stvari i to je dobro i ono što mi se generalno ovdje sviđa jeste taj balans između svega onog modernog i onog što je nekako tradicija, da se čuva i to onda najbolji spoj, da smo otvoreni, a u isto vrijeme da ljubomorno čuvamo one lijepe stvari kojima smo odgojeni. Današnji događaj za naše korisnike, kao što rekao, imamo decu, mlade i odrasle svih uzrasta, je od velikog značaja, jer naši korisnici su veoma druželjubivi, vole prijatelje, vole da se druže i mnogo su srećni kada se osjećaju da su prihvaćeni od drugih ljudi, od naših sugrađana i šire mase. Napravili smo jedno malo iznenađenje i kada smo im rekli pre nego ste vi došli da danas imamo goste, da će da bude pesme, muzike, druženje i svega, bukvalno njihova sreća stvarno ne može rečima da se opiše. Delegacija Bošnjačkog nacionalnog vijeća je boravila u zvaničnoj posjeti Republici Turskoj, tokom koje je razgovarala sa ministrom unutrašnjih poslova gospodinom Sulejmanom Soyluom. Dr. Fuad Bačićanin, potpredsjednik vijeća, upoznao je ministra Soylua sa radom Bošnjačkog nacionalnog vijeća kao i sa položajem Bošnjaka u Sandžaku i Republici Srbiji. Delegacija vijeća se zahvalila ministru Soyluu za sve projekte koji se uz podršku Republike Turske realizuju u Sandžaku i pozdravila dobre odnose koje Republika Turska uspostavlja sa Republikom Srbijom. Šef odjeljenja za saradnju delegacije Evropske unije u Srbiji Nikola Bertolini na konferenciji za medije kazao je da je Novi Pazar jedan od gradova koji je pogodan za realizaciju projekata u oblastima životne sredine, zdravstvene zaštite i prosvjete, a sa druge strane, lokalna samouprava mora uraditi mnogo više kako bi obezbijedila nova radna mjesta. Tako da smo diskutovali o temama zaštite životne sredine, zdravstvene zaštite i prosvete, koje su jako važne teme i veoma su, odnosno sve je moguće realizovati kada imate mlade ljude u gradu. I upravo zato i podržavamo opštinu u borbi protiv migracija van ovih prostora. Ona predstavlja jedan dobar primjer u tom smislu, međutim, jako je potrebno i napraviti nova radna mesta. Ambasador Republike Turske u Srbiji, Hami Aksoy, posjetio je opštinu Tutin i zvanično otvorio Turski kulturni centar u ovom gradu. Aksoy se susreo sa predsjednikom opštine Tutin, Salihom Hotom, sa kojim je potpisao protokol o otvaranju Turskog kulturnog centra. Teşekkür ederim. Tutin'de bulunmaktan büyük... Nakon Novog Pazara otvaramo Turski kulturni centar i u Tutinu. Zahvaljujem se predsjedniku opštine što nam je pomogao da to uradimo. U Srbiji postoji veliko interesovanje za turski jezik. Na institutu Yunus Emre do sada je blizu 3000 građana, Srba i Bošnjaka prošlo taj kurs. Znamo da i u Tutinu postoji veliko interesovanje za učenje turskog, pogotovo kod mladih. Ja bih se ovom prilikom zahvalio na svim projektima koje smo do sada uradili preko turskih institucija, prije svega oko jednog veoma značajnog projekata koji je ovih dana završen, to je putni pravac Novi Pazar-Tutin i to je jedan urnek kako i na koji način trebaju ti projekti da se rade, jer to je kvalitetno odrađeno, zahvaljujući turskoj firmi koja je radila taj projekat. Za novog studenta prorektora Državnog univerziteta u Novom Pazaru izabrana je Ajša Baltić sa studijskog programa Matematika. Zahvaljujući se na ukazanom povjerenju, Ajša Baltić je istakla da je tokom dosadašnjeg školovanja na Državnom univerzitetu bila u prilici da se dobro upozna sa temama
koje su najvažnije za studente i da će se dosljedno zalagati za ostvarenje njihovih suštinskih interesa. U rudniku uglja u provinciji Barti na sjeveru Turske u petak je došlo do eksplozije. Službe za spašavanje došle su do tijela posljednjeg radnika nakon eksplozije u rudniku na sjeveru Turske, čime je broj mrtvih povećan na 41, potvrdio je u subotu predsjednik Republike Turske Recep Tayyip Erdoğan. Ministar unutrašnjih poslova Turske Sulejman Soylu ranije je naveo da je u bolnicama 11 povrijeđenih, te kako je spašeno 58 rudara. Do eksplozije je došlo 300 metara ispod zemlje u rudniku uglja. 12. oktobar je dan kada se sjećamo Šemsudina Kučevića, nekadašnjeg predsjednika opštine Tutin. Ja se trenutno nalazim na trgu Rahmetli Šemsudina Kučevića u Tutinu. Znate i sami da je ove nedjelje u fokusu priča o otvaranju puta Novi Pazar-Tutin, za koje je upravo Rahmetli Šemsudin Kučević zaslužan. Danas pričamo o njemu. Pa eto, mi smo srećni da se prije neki dan izvanično otvorio put koji je nama veoma bitan. To je možda jedan od najbitnijih projekata za građane opštine Tutin i opšte. Znači, to je put koji ima veliku važnost, koji ima veliki protok građana, robe, koji nas povezuje sa našim glavnim centrom, Novim Pazarom, a i dalje, mogu da kažem, sa cijelim svijetom. Što se tiče inicijacije oko izgradnje tog puta, to je zasigurno naš rahmetli predsjednik Šemsudin Kučević. Od njega je, dakle, pošla inicijativa i možemo da kažemo da je on tu najbitnija figura da se taj put, evo, svedoci smo, uradio i da služi našim građanima za komunikaciju. Dakle, on je davno započeo tu priču i sve polazi od njega, jer on je aktivni učesnik, on je najbolje poznavao situaciju, on je mnogo puta prolazio tim putem, možda u toku dana i više puta, i osjetio je za potrebu šta treba građanima i uopšte i da je taj put nešto najbitnije što treba da se uradi. Eto, sve je počelo od našeg rahmetli predsjednika Šemsudina Kučevića. On je inicijator, on je potpisao ugovor, on je i tražio na sve strane mogućnosti da se taj put uradi. On je mnogo puta išao kod naših prijatelja u Tursku da bi oni pomogli oko toga i dakle sve je pošlo od njega. On je, eto, i da kažemo, voljom prije svega Allah Đelešanuhu i njegovom odredbom, on je i na tom putu i izgubio život i mi smo kao njegovi saradnici i opšte ovi građani opštine Tutin posebno vezani i zbog tog elementa za taj put i mnogo nam je drago što se taj put ovih dana i otvorio za upotrebu, znači da služi građanima za komunikaciju. A upravo 12. oktobra je bila i 5. godišnjica od njegove tragične smrti. Primećujem da mještani Tutina, pa i šire čitavog Sandžaka, i dalje ne zaboravljaju rahmetli predsjednika Šemsudina Kučevića i dalje govore o njemu na najbolji mogući način i u najboljem svetlu ga predstavljaju. Možete li mi reći, s obzirom da ste vi bili njegov bliski saradnik, po čemu se on to izdvajao, po kojim osobinama od drugih ljudi? Da li je on to bio neki poseban čovjek što ga toliko pamte? Pa eto, mnogo je teško u nekom vremenu, kratkom vremenu da se priča
o njemu, jer on je prije svega bio stvarno u svakom pogledu zaseban. To je bio gromada po svom delu, po svojoj ideji, po onome što je on sve pokrenuo, kako za Tutin, tako i dalje. Znači, ne znam kako da kažem, bio je mnogo zahvalan kao prvi čovek, jer sve nas je uvodio taj posao, on je davao ton tome. Mnogo je bilo teško biti saradnik njegov, jer mnogo je tražio, zbog toga što je on mnogo radio. Čovjek koji je, eto da ja ne upotrebljavam kako neki drugi upotrebljavaju, mnogo je malo spavao, a radeći na projektima koji su bitni za ovaj narod, da bi stvorio bolje uslove za život naših građana. Dakle, po mnogo čemu je poseban njegova ta širina, njegov način ophođenja prema građanima, njegova komunikacija sa nekim koji su bili na nekim mestima, neki viši nivo. Sve je to njegova sposobnost i malo ko je mogao to, kao on gotovo niko, da sve to stavi u jedan okvir, a sve da bude u službi našeg naroda. Ono što je interesantno jeste da i neki pripadnici drugih političkih partija govore o njemu samo u superlativu. Šta mislite, zbog čega je to tako? On je čovek koji izlazi iz tih okvira straničkih. On je čovek koji je želeo svakome da pomogne. Ja imam niz primjera koje znam da je pomagao svima koji se obratili njemu, njegovom sposobnošću i da mu nikad nije bilo muka da otide za svakog pojedinca, Beograd ili bilo gde, da se rešava njegovo pitanje. Uvijek je bio za to spreman i najvjerojatnije zbog toga ga i drugi vole, jer nikad nije štedeo sebe, a da bi drugima pomogao. Ima tu ti priča, evo ja mogu da navedem jednu priču, jer od početka sam sa njim i ti direktni politički protivnici koji su van njegovih oči i opšte pričali koje kakve priče, na kraju su shvatili da nije su u pravu. Pa sam eto jednom prilikom bio na ulici sa njim kad je jedan od takvih prišao i rekao: predsjedniče, nikad neću više da progovorim negativnu riječ za tebe, jer vidim da si veći čovjek od mene i da si na pravom putu i da radiš prave poslove. Od sad ću biti nešto drugo. To je čovjek koji je mogao da uđe u svaku kuću, a zahvaljujući tom nekom njegovom ponašanju i time što je tim svojim ponašanjem, svojim delovanjem ušao u srca svih ljudi. On se nije ponašao kao da je iznad drugih, ipak je bio predsjednik, jel da? Ne, nikad nije izdvajao sebe. On je jedino izdvajao sebe kad bi trebalo nešto da se potegne više od ostalih. Uvijek je bio na čelu kolone, uvijek je radio više od ostalih, uvijek je težio da tim građanima, a koji su ga neizmerno voleli zbog njegovog ponašanja, da odradi sve. Uvijek je voleo da čuje te građane. On je, imalo je primjera kad je išao kod ljudi i posle pola noći
da bi čuo kako ti ljudi razmišljaju, šta im treba. Uvijek je bio taj neki rezervoar da bi sve to primio i da na kraju rešava. Da na osnovu toga u stvari poslije deluje. Apsolutno, apsolutno. Dakle, bio je neprikosnoven i moje vezu sa svim građanima, nezavisno stranački opredeljeni ili na drugi način, to je bio jedan primjer kako treba da se deluje i zbog toga je bio tako uspešan na svakom polju života. Jedna od najvećih vrlina rahmetli Šemsudina Kučevića je sposobnost da ujedini sve Bošnjake, sve svoje sugrađane, da zajednički rade na realizaciji najvišeg cilja, a to je unapređenje kvaliteta života u Tutinskoj opštini. I onda kada su se Bošnjaci počeli dijeliti na više političkih partija, smatrao je da samo jedinstveni mogu krenuti u bolje sutra. I kada je njegova politička opcija imala samostalnu većinu, uključivao je i predstavnike drugih političkih partija u rad Skupštine. Nije dozvoljavao da sitne razlike zaustave napredak Tutina. Strah me da je došlo vrijeme da se mnoge stvari zaboravljaju od svih tih aktera koji su u vlasti, koji su oponašali vlast, pa su zaboravili neke činjenice kad i nisu bili potrebni, a uvedeni su da bismo zajednički radili. Naša namjera je i tad bila, a i danas je da radimo zajednički i da rešavamo zajednički sve te probleme koji su pred nama, a za interes naših građana i za bolji život.